Predložena odluka koju treba da usvoji Skupština opštine Pirot o uslovnom otpisu kamata i prolongiranju poreskog duga ima pogodnosti i za građane koji su poreski obveznici, kao i za privredna društva i preduzetnike. Na centralnom nivou je donet i republički zakon i ta prava takođe će koristiti svi poreski obveznici za javne prihode koje naplaćuje Republička poreska uprava filijala u Pirotu i bliže obaveštenje će dobiti kod tog državnog organa, a ovde će pravo ostvarivati kod lokalne poreske administracije opštinske uprave opštine Pirot. Sada ja ne bih vaše gledalce zamarao nas ovim odredbama odluke, bitno je da sva dugovanja poreskih obveznika zaključno sa 31.10. koje nisu izmirena, oni stiču pravo na mirovanje. Ali da bi ostvarili posle pogodnosti za otpis kamate i reprogram glavnog duga, oni moraju da izvrši kvalifikaciju za to mirovanje, a uslov je da do 31. januara 2013. godine izmire svoja dugovanja za taj poslednji kvartal. Znači, za dugovanja koji su im dospjela 31.10.2012. godine. Nakon toga, mirovanje nastupa, znači, po sili zakona, odnosno po sili stupanja na snagu ove odluke, kao i prinudni postupak prinudne naplate na novčanim sredstvima, on se prekida po službenoj dužnosti, jedino za poreske obveznike gde je počeo prinudna naplata na nepokretnosti ili na pokretne stvari, oni su dužni da podnesu zahtev. Znači, pozivam sve naše građane, kao i privredna društva na teritoriji opštine Pirot, da svoje dugovanje izmire najkasnije do, opet ponavljam, 31. januara 2013. godine i na taj način se kvalifikuju za ove pogodnosti koje predviđa zakon i naša odluka koja će, pretpostavljam, biti usvojena u petak na sednici Skupštine opštine Pirot.